Izmenama i dopunama Zakona o privrednim društvima Telekom se omogućava da ne mora da poništi svoj paket akcija od 20% vlasništva koji je pre 3 godine otkupio od grčke kompanije OTE. Prema važećem zakonu, akcionarska društva, bez obzira da li su javne ili privatna, imala su rok od 3 godine da, ukoliko posjeduju više od 10% sopstvenih akcija, sve što je preko tog procenta ponište. U slučaju Telekoma Srbija, taj rok ističe 25. januara 2015. godine. Tokom rasprave u načelu, opozicioni poslanici su tvrdili da je rok za poništavanje akcija Telekoma istekao 31. decembra 2014. godine, kao i da su protiv prodaje Telekoma na načina koji je predložila vlada uz komentar da jesu za to da se štite interesi te kompanije. Kada reč o predlogu zakona o izmenama zakona o fondu za razvoj, njime se postiže veća transparentnost i dostupnost sredstava fonda privredi Srbije. Predložene izmene zakona o privrednim društvima kao i o fondu za razvoj stupaju na snagu narednog dana od dana objavljivanja u službenom glasniku. Poslanici će kasnije početi novu sednicu na kojoj će, pored ostalog, raspravljati i o izmenama i dopunama zakona o javnom beležništvu i setu pratećih zakona. Usvajanjem tih izmena zakona i njihovim stupanjem na snagu, advokati koji protestuju od 17. septembra prošle godine prekinuće sa obustavom rada.